Kap za dobar dan. Isus uđe u sinagogu. Bio je ondje čovjek usahle ruke. On kaže čovjeku usahle ruke: stani na sredinu. A farizejima će: je li subotom dopušteno činiti dobro ili činiti zlo, život spasiti ili pogubiti? No oni su šutjeli. A on, ražalošćen okorjelošću srca njihova, srdito ih ošinu pogledom, pa reče tom čovjeku: ispruži ruku. On ispruži i ruka mu zdrava. Čovjek usahle biljke i grane odbacuje. Ali i u nama ima mnogo toga usahloga, bez života, mrtvo. To je potrebno ozdravljenja. Potrebno nam je da nas Isus pozove da stanemo u sredinu i da nas dotakne, bila subota ili ne. Isusu je najbitnije da ono usahlo u nama opet bude ispunjeno životom. Dobro ima uvijek prednost pred svim zakonima i pravilima. Farizeji nisu mjerilo dopuštenosti ili nedopuštenosti. Jedino pravo mjerilo je ljubav. Isus ne dobiva odgovore na svoja pitanja. Okorjelo srce priječi im dati iskrene odgovore. Isus je ražalošćen jer se čovjekovo srce ne uspijeva pokrenuti i maknuti dalje od svojih okorjelih granica. Šutnja je naš jedini odgovor koji ima logike u zapletima naše okorjelosti. Nema pametnog odgovora koji bi tvrdokornom srcu govorio u prilog. Od svega što je Isusa iznenađivalo, čemu se Isus čudio, iznad svega je bila tvrdokornost čovjekovog srca. Isus ne ostaje šutjeti pred našom tvrdokornošću. Isus reagira. S nama ili bez nas, Isus stavlja usahlo u sredinu i kreće na put ozdravljenja onoga što je potrebno ozdravljenja. Ono što naša šutnja dobiva jest pogled kojim smo srdito ošinuti. Ali bojim se da niti tada ništa ne mijenja u našem srcu. Usahla će ruka Isusovom snagom ozdraviti. Pitanje je samo što će biti s usahlim srcem koje šuti.